DNS ima potencijala da predloži kandidata za načelnika opštine Brod na predstojećim lokalnim izborima, ali to zavisi od dogovora koalicije SNSD-SP-DNS, koja će zajedno nastupiti na izborima, kaže lider stranke Marko Pavić, dodajući da ova partija ima ozbiljne političke namjere i u Brodu i na nivou cijele Srpske. To očekujemo da će početkom sljedećeg mjeseca biti, ali u svakom slučaju naš prijedlog će biti da i Brod, u Brodu imamo svog kandidata. Cilj DNS-a je podmlađivanje svih organa stranke, rekao je novoizabrani predsjednik opštinskog odbora DNS-a u Brodu Vid Ivanović, dodajući da će sadašnja politika biti okrenuta što više mladim ljudima. Ja bih u prvom redu želio, i to je naša orijentacija, da ovaj opštinski odbor, budući opštinski odbor, postane najmlađi opštinski odbor ne samo u okviru Demokratskog narodnog saveza Republike Srpske na prostoru, nego da postane najmlađi opštinski politički, najmlađi politički odbor na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Mi imamo namjeru i maksimalno ćemo se truditi da ohrabrimo mladost, da mladost preuzme brigu u vođenju opštine. Znači, ako ne postoji mladost, ne postoji ni budućnost. A što se mene lično tiče, moja bi želja bila da moja leđa, odnosno moje rame i moje iskustvo posluži mladima za napredak i za vođenje ove opštine, a da jednog dana budem čovjek koji je omogućio mladima da prepoznaju svoje ideje i da ih realiziraju na terenu. Namjera održane skupštine bila je osvježenje članstva i radnih tijela, jer je DNS stranka koja namjerava da jača i da se širi.